Studijski programi drugog ciklusa studija Fakulteta bezbjednosnih nauka Univerziteta u Banja Luci predstavljeni su danas u Trebinju radnicima gradske uprave, pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova i civilne zaštite. Istakli su da je planirano da na 3 studijska programa bude upisano po 15 studenata. Predstavnici Fakulteta bezbjednosnih nauka iz Banja Luke održali su prezentaciju i predstavili 3 studijska programa drugog ciklusa ove visokoobrazovne ustanove. Riječ je o programima upravljanja bezbjednosnim rizicima prirodnih katastrofa, ekološka bezbjednost i bezbjednost i kriminalistika, za koje će konkurs biti raspisan u junu. U odnosu na ranije godine, Fakultet bezbjednosnih nauka ima sada 3 studijska programa drugog ciklusa. Pored upravljanja rizicima prirodnih katastrofa, mi ove godine predstavljamo studijski program bezbjednosti i kriminalistika i ekološku bezbjednost. Na svakom od ovih studijskih programa mi ćemo upisati, planiramo upisati 15 studenata, 5 iz budžeta, a 10 vanrednih. Master traje 2 semestra, sadrži se od 6 predmeta, od kojih su 4 osnovna i 2 izborna. I u drugom masteru, odnosno u drugom semestru, odnosno u drugom dijelu studija se pristupa izradi master rada. Cilj nam je da te buduće mastere osposobimo za što bolji i kvalitetniji rad u oblasti spašavanja i zaštite, jer, kao što rekao, svjedoci smo stalno nekih nepogoda koje se sve češće i sve intenzivnije događaju širom planete, pa tako evo i ovim našim područjima ovdje. Studijski program Ekološka bezbjednost ima međunarodni karakter i odvija se na srpskom i na ruskom jeziku. Ovaj studijski program Ekološka bezbjednost traje 2 godine. Studenti godinu dana uče u svojoj državi, dakle naši studenti uče u Banjoj Luci, a drugu godinu uče na Državnom univerzitetu prosvjete u Moskvi. Pored toga što studenti dobijaju znanje iz oblasti ekološke bezbjednosti, oni također uče i jedan novi jezik. Naši studenti uče ruski jezik, Rusi uče srpski, mislim da je i zato ovaj program od izuzetnog značaja. Predstavnici Fakulteta bezbjednosnih nauka zaključili su da sa gradom Trebinjem ostvaruju odličnu saradnju i da je ova prezentacija praktično postala tradicija.